Za stipendije koje će primiti 693 studenta i 1013 učenika s područja Tuzlanskog kantona, ove godine iz budžeta TK izdvojeno ukupno 1,5 milion konvertibilnih maraka. Od toga je 755 hiljada KM namijenjeno za stipendije studentima, a 735 hiljada KM za stipendije učenicima. Kako je prilikom potpisivanja ugovora kazao ministar za boračka pitanja u vladi Tuzlanskog kantona Fedahija Ahmetović, broj aplikanata je ove godine veći jer je u prošloj bio bezuslovan prelazak u narednu akademsku godinu. Ove godine vlada dodijela do sada najveći iznos za stipendiranje, radi se o iznosu od 1.490.000. Na ovaj javni poziv se prijavilo 2.333 studenta i učenika, negdje oko 693 studenta, 1.013 učenika. Dakle, javilo se, ostvarilo je pravo na stipendije. Ovom prilikom moram izraziti žaljenje svima onima koji nisu mogli ostvariti ove stipendije jer se radilo neosnovanim, neblagovremenim, nepotpunim dokumentima i jedan dio zbog nedostatka novčanih sredstava. Kako je u svom obraćanju kazao premijer Tuzlanskog kantona Kadrija Hodžić, ulaganja u učenike i studente je najveća duhovna, materijalna i kapitalna investicija za budućnost. Ovim podupiru djecu roditelja koji su branili BiH svojim tijelima, a oni to danas treba da čine znanjem. 21. stoljeće je globalna era znanja i ako iko može da nas izvuče iz krize koju se bosansko društvo nalazi, onda su tu ovi mladi ljudi, ali sa svojim znanjima. Zbog toga očekujemo od njih da svoja znanja i kompetencije nakon završenog studiranja ostvare u Bosni i Hercegovini. To je naš sveti zadatak i prema ovoj djeci, i prema njihovim roditeljima, i prema zemlji Bosni i Hercegovini. Jedan od stipendista je Eldin Šerifović iz Čelića, student informacionih tehnologija. Prije svega se zahvaljujem vladi Tuzlanskog kantona na pruženoj prilici. Ovo će u velikoj mjeri olakšati naše školovanje i nama i našim roditeljima, a svakako biti i poticaj i motivacija za nastavak našeg učenja i školovanja. Svečanost potpisivanja ugovora o stipendiranju ove godine je bila cjelodnevna u više termina i grupa, a kako bi se ispoštovale sve epidemiološke mjere vezane za širenje koronavirusa.